Gotovo 600 dana oboljeli od raka u Tuzli čekaju da klinički centar nabavi aparat za zračenje i omogući im neophodnu terapiju. Radioterapija je prekinuta u februaru prošle godine zbog dotrajalosti i neodržavanja uređaja. Od tada oko 200 pacijenata na liječenje putuje stotinama kilometara do bolnica u Sarajevu, Mostaru i Zenici. Novi uređaj bolnica pokušava kupiti od marta 2023. U čemu je problem? Tender za kupovinu novog aparata je poništen 3 puta. Žalbu je svaki put ulagala kompanija Siemens Medicina Sarajevo. Kompanija je klinički centar optuživala da pokušava posao namjestiti određenom proizvođaču. Iz ovog centra su odbacili optužbe. U međuvremenu raspisan je i 4. tender za kupovinu uređaja za zračenje. I na ovaj tender je uložena žalba. Nabavka uređaja za radioterapiju postala je predmet i istrage u tužilaštvu, ali rezultata još nema. Šta je sa starim aparatima? Do februara 2023. klinički centar u Tuzli imao je 2 uređaja za radioterapiju koji su bili u upotrebi 15 godina. Zapečaćeni su i zabranjeni na zahtjev Državne agencije za radijacijsku sigurnost zbog isteka garancije i neservisiranja. Nakon toga, Tuzlansko tužilaštvo je pokrenulo istragu kako bi utvrdilo da li je njihovom upotrebom eventualno narušeno zdravlje pacijenata. Iz nevladine organizacije Pratimo tendere upozoravaju da je 90% javnih nabavki podložno korupciji i drugim zloupotrebama.